visoko preosvećeni vladiko brate Krizostome, domaćine, arhipastiru i duhovni oče ove Bogom spasavane eparhije Dabrobosanske, dragi mitropolite Crnogorsko-Primorski, braćo arhijereji, gradonačelniče, i svi predstavnici naroda u raznim institucijama, ali pre svega vi, draga braćo i sestre, dozvolite mi da izrazim neizmernu radost i zahvalnost zbog vaše ljubavi i vaše vere, vere u živoga Boga, ljubavi prema njemu, ljubavi prema svom narodu, prema svojoj crkvi, ali i ljubavi koju upravo kroz veru i ljubav kroz Gospoda iskazujete u odnosu na čitav svet i na sve ljude. Ja se radujem kada putujem bilo gde i kada sretnem bilo kog čoveka, jer znam da je svaki čovek ikona Božija i da nam je svaki dat da kroz njega upoznamo sebe i upoznajemo Gospoda. Ali naravno da se pre svega, iznad svega, neizmerno radujem kada sretnem onog svojeg najneposrednijeg bližnjeg kojeg mi je Gospod odredio da bude moj bližnji. Zato sam najradosniji kada sretnem svoju majku, svoga brata, svoju sestru, njihove porodice, ali kada sretnem i svoje srodnike koji su mi dati i po Bogu i po telu, i naravno kada sretnem svoje u najširem mogućem krugu svoje srodnike, pripadnike svoga naroda i pripadnike svoje crkve, jer Gospod me je odredio da budem pastir svome narodu, svojoj crkvi, pripadnicima svoje vere, da bih svoj narod po blagodati Božjoj, po daru njegovom, utvrđivao u veri, kako bi on, upoznavajući Boga, izgrađujući jedinstvo s njim u crkvi kao telu Hristovom, mogao da bude naslednik carstva nebeskog i isključivo i kao i samo kao takav imao mogućnost da pripada jednom narodu Božijem u kojeg su pozvani svi narodi sveta, i da bi onda kao takav mogao duhovno zreo i zdrav da svedoči ljubav Božju i ljubav Hristovu, koja je spona sa svim ljudima sveta, sa svim narodima sveta. Dakle, nama je data vera pravoslavna. Pozvani smo da budemo kao pravoslavni hrišćani narod Božiji. To je naš priziv i naš dar. To je mogućnost samospoznaje. Pozvani smo da budemo ono što jesmo. Ako ne poznajemo sami sebe, ako ne prepoznajemo svog najneposrednijeg bližnjeg kao svoga brata, od Boga nam darovanog, onda zasigurno ne samo da nije moguće susreti i upoznati drugog i drugačijeg, nego nije moguće ni prepoznati njegovu vrednost, nije moguće prepoznati i njega kao nama dar Boži. Zato je, braćo i sestre, neophodno važno da čuvamo svoju pravoslavnu veru,
da čuvamo veru i da živimo po njoj. Ona je temelj i stvari koje ne vidimo i ne prepoznajemo. Ona je preduslov svakog načina našeg postojanja, svake vrste znanja. Ona je uvod u ljubav. Ona je put ka Bogu, put ka sebi i put ka drugome. Bez vere, žive evanđelske vere, naprosto nije moguće biti ni čovek, a kamoli koristiti i umnožavati darove Božije koje smo dobili kao pojedinci i kao narod. Velika je stvar, radujem se zbog toga što će upravo na mestu na kojem stojite nići, video sam fotografiju budućeg velelepnog hrama koji treba da bude mesto sabiranja, mesto molitve, mesto vrline, mesto izgrađivanja duhovnog zdravlja, mesto na kojem ćemo i mi danas ovde sabrani biti živi hram Hristov, crkve njegove. Neka bi vas Gospod sve blagoslovio i bez obzira koji i kakav krst nosili, znajte da je to krst Hristov, a mi ćemo uvek sa vama u tom krstu učestvovati, znajući da bez krsta nema vaskrsenja i nema pobede. Svaki krst koji nosimo, ako je krst Hristov, onda je već ovde i sada on predukus pobede i vaskrsenja, predukus tajne Carstva Božijeg. Neka bi vam Gospod dao svaku vrstu snage, svaku vrstu nade i svaku vrstu utehe koja nije uteha od ovoga sveta, nego je, kako rekoh, predukus istinske i prave radosti u Duhu Svetome, radosti Hristove, radosti živoga Boga, radosti koja je prisutna u nama kroz svetu liturgiju, kroz svaku molitvu, kroz žrtvu i odricanje od sebe, odricanje radi bližnjega, odricanje radi zajednice. Uvek u toj radosti, radosti krsta i vaskrsenja Hristovog, mi ćemo biti sa vama gde god da se nalazili. I uvek ćemo znati da put ka svetu, put ka kosmosu, put ka svemu drugome prolazi preko zajednice onih koji su pozvani da budu jedno, kroz porodicu, kroz familiju, kroz svoj narod. Onda, kada jesmo to što jesmo, kada jesmo svoji, kada jesmo naši, postajemo univerzalni i postajemo kosmički, pod uslovom da to bude u zajednici sa Hristom, da bude na temeljima evanđelskih vrednosti, na temeljima krsta i vaskrsenja Hristovog i u okviru crkve njegove. Neka ste blagosloveni, neka vam Gospod da svako dobro, svaku vrlinu, neka blagoslovi vas, vaše domove, čitav ovaj grad, neka blagoslovi ovu zemlju, neka blagoslovi sve ljude koji žive u njoj, neka donese mir svoj u svet koji je neophodan i bez kojeg ne može biti mira među ljudima. Živeli na mnogo godine, da Bog da što pre
da služimo svetu liturgiju u hramu koji treba ovde da nikne i da bude svod nas danas ovde sabranih. Da ste blagosloveni živim jednim Gospodom našim, Isusom Hristom, njegovim bespočetnim ocem u duhu svetome na mnogo godina. Amen.